يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا الصدق والإخلاص في القول والعمل يا كريم. وبعد، دراغا بريتشا، nakon što smo prošli put napravili jedan uvod, dakle kratak, o Muhammed ibn Abdul Wahhabu, njegovoj biografiji, dakle, i govorio o tome kako, u kojim okolnostima je on napisao ovu knjigu Kitabu Tevhid, knjiga Tevhida, Alladhi huwa haqqullahi alal abid, knjiga Tevhida, koji je Allahovo pravo nad svojim robovima. Dakle, tako je puni naziv knjige. Knjiga Tevhida, koji je puno, dakle, koji je pravo Allahovo nad svojim robovima. Znači, autor, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, spominje na početku, znači započinje knjigu za razliku od onoga što je inače ustaljeno kod uleme, da kada počinje govor, kada počinje pisati ili bilo šta što je vezano za, znači, neki šarijatski govor, počinjelo bi to obično sa zahvalom Allahu, salavatom na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je takozvana hutbetul hađe, takozvana. Znači, hutbetul hađe. Tako se zove ono, inna alhamdulillah, i tako dalje. Ili alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabi, i tako dalje. Šejh je počeo knjigu samo sa bismillah, bismillahirrahmanirrahim. I to je u redu, to je sasvim dovoljno, iako je, kažem, generalno, dakle, menheđ ulemi da počinje sa zahvalom Allahu subhanahu wa ta'ala, ali šejh se zadovoljio sa bismillom, koja, dakle, se, kao što znamo, počinje prije svakog dobrog djela, pa je, dakle, autor se zadovoljio da započne svoju knjigu sa bismillom, koja ujedno može implicirati jednu bitnu stvar. To je zašto je možda on napisao samo bismillahirrahmanirrahim i krenuo. Šta znači kad kažemo da radimo nešto bismillah ili fillah, radi Allah? Znači da radimo u ime Allah. Znači, on započinje knjigu o tevhidu, a tevhid je jednoća Allahova. Pogotovo će se osvrtati u svojoj knjizi na tevhid, do toga ćemo doći kasnije, uluhijeta. Tevhid Allahovog božanstva. Znači, u smislu da je Allah jedini koji ima pravo da ga obožava, da mu upućujemo tevhid. Tako da, kada već govori o knjizi u kojoj je glavna poenta da samo Allahu subhanahu wa ta'ala robujemo, onda je imalo smisla da počinje tu knjigu sa rečencom koja tu stvar potvrđuje. Bismillahirrahmanirrahim. Znači, u ime Allaha milostivog samilosnog, i kreće onda nakon toga rečenca koju kaže jeste Kitabu Tevhid. Ovo je knjiga Tevhida. Znači, naslov knjiga. Tako da, Allah najbolje zna, možda i ovo jedan od razloga zašto je šejh kazao samo, znači bismilo, da bi podcrtao samo ime Allaha piše u knjigu. A knjiga se o čemu bavi? O dijelima koja treba biti samo Allahu usmjerena. Da je samo Allah taj kome se smije usmjeriti dobra djela i ibadeti. Tako da, ima, dakle, smisla da bude, dakle, samo bismila. Nakon toga, kao što smo rekli, kaže Kitabu Tevhid, dakle, naslovljava svoju knjigu. Našta se oslanjajući ovdje, upravo na ono glavno zbog čega smo stvoreni, a to smo spominjali kratko prošli put, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ja džine i ljude sam stvorio isključivo da mi ibadet čini. Dakle, to je glavni, osnovni razlog zašto smo stvoreni na ovom svijetu. I Allah subhanahu wa ta'ala je samim tim jedini koji zaslužuje da mu se upućuje ibadet.
Dakle, to je taj tevhid. To nas dovodi do definicije šta to znači tevhid. Definicije šta znači u jezičkom smislu i šta znači tevhid u ovom terminološkom smislu, u šerijatskom smislu. Znači, tevhid jezički znači, dolazi od riječi, od glagola wahade i wahidu tevhiden. Znači, wahade znači da nešto učiniš jednim. Znači, da nešto učiniš, da nešto smatraš, da nešto činiš jednim, jedinstvenim. Znači, da nema dva puta. Znači, ako ti, na primjer, tu wahidu tariq, učiniš put jednim, da samo ima jedan put koji vodi do nekoga. Znači, samo praviš jedan put koji vodi do neke lokacije. To je tevhid. Znači, da učiniš nešto jednim, jedinstvenim. To je jezički. Znači, jezičko značenje riječi tevhid. Učiniti nešto jednim i jedinstvenim. A druga, dakle, definicija, odnosno šerijatska definicija riječi tevhid, znači, što znači, šta tevhid znači u islamu, znači, smatranje Allaha subhanahu wa ta'ala jedinstvenim. Znači, jednim i jedinstvenim u svemu onome po čemu je jedinstven, od rububijeta, znači od njegovog gospodarstva, od njegovog božanstva, ruhijeta i od njegovih imena i svojstava. Drugim riječima, da Allaha subhanahu wa ta'ala smatraš jednim, jedinstvenim u pogledu toga da je on gospodar, u pogledu toga da je on Bog koji je vrijedan da se obožava samo on i u pogledu njegovih imena i svojstava. To znači da nikoga ne pridružiš Allahu u stvarima koje se tiču njegovog svojstva da je on gospodar. Kao što su, dakle, stvaranje, davanje života, oduzimanje života, upravljanje svijetom, održavanje, stvaranje, održavanje, rastvaranje svijeta. Sve te stvari koje, dakle, imaju veze sa onim što se tiče Allahovog gospodarstva. I to je, dakle, to nas dovodi do podjele tevhida na tri vrste. Kako je ulema tevhid, znači podjela. Samo, znači, ova definicija nas dovodi do te podjele. Šta kaže u definiciji? Šta smo rekli? Znači, da smatraš Allaha jednim, jedinstvenim u svemu onome u čemu je on jedinstven, u pitanju njegovog gospodarstva, božanstva i imena i svojstava. Znači, imamo Allah kao gospodar, Allah Bog i, znači, Allah subhanahu wa ta'ala sa svojim imenima i svojstvima. Te tri vrste su vrste tevhida. Znači, odnosno podjela tevhida na te tri vrste. Prva od njih jeste ova tevhidu rububije. Tevhid ar-rububije. Tevhid Allahovog gospodarstva. U smislu da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini gospodar. Jedini gospodar. A što to znači? Da je on jedini onaj koji stvara, da je jedini on vladar, da je jedini on taj koji određuje, znači unaprijed, da je jedini on taj koji daje nafaku, da je on jedini koji daje život, smrt i sve ostalo što ulazi u taj, dakle, u taj domen toga da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar. I ovaj tevhid, ova vrsta tevhida je stvar koja je bila prisutna kod mušrika u mušričko vrijeme. Znači, ova vrsta tevhida je bila prisutna kod mušrika u mekanskom vrijeme. Zašto? Zato što Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima kaže وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. Kada bi ih pitao koji ih je stvorio, oni bi sigurno odgovorili Allah. Znači, bez sumnji, odgovorili bi Allah. Znači, i drugi ajeti, kad bi ih upitao ko stvara, ko spušta kišu, ko oživljava nakon smrti, sve, na kraju što kaže, rekli bi sigurno Allah. Znači, oni su vjerovali da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar. Tevhid rububije. Tevhid rububije. Jesi, to je sve ta prva vrsta. Dakle,
tevhid Allahovog gospodarstva, tako bi mogli prevesti otprilike. Kako je prevedeno to u knjizi tevhid rububije? Ima li ko? Evo. Neki poseban prevod. Ako nema, često se ne provodi uopšte, često samo napiše tevhid rububije. Ma ja, uglavnom, rububijac znači gospodarstvo, da je neko gospodar. Dobro. Znači, mušljici su vjerovali u ovaj tevhid. Ovaj tevhid nije sporan, jer jako je malo ljudi koji, bar tada je bilo, koji ne vjeruju nikako da je Allah spomenutan gospodar. Mušljici su vjerovali to, međutim, šta su radili? Obožavali su druga božanstva, kipove, kako kaže Allah spomenutan u suri Zumer, لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَ da bi nas oni Allahu približili. Tako da su oni kao njima bili neka vrsta posrednika između njih i Allaha subhanahu wa ta'ala da ih približi kao njima. Međutim, oni su tu, dakle, fulini. Ali, znači, oni su vjerovali u ovaj tevhid rububije. Oni nisu smatrali da niko od tih kipova ne daje kišu s neba, da nije stvorio znači zemlju, nebesa i tako dalje, nego oni su svi vjerovali da je to učinio Allah subhanahu wa ta'ala. I da je on vrhovni, tako su oni vjerovali gospoda. Međutim, oni su pored toga vjerovali i u druge bogove. To samo nam onda dokazuje u kakvom belaju se nalazi današnji širk koji je prisutan na zemlji. A to je širk koji ne priznaje ni jednu od ove tri vrste tevhida. Znači, mušrici koji ne priznaju uopšte gospodara. Šta u stvari znači širk? Da pripišeš Allahu nekoga. To je širk. Znači, šta su radili mušrici? Vjerovali u gospodara, ali šta su radili kipa njemu onaj stavili na istu ravan. I to ne u svemu. Ne u gospodarstvu, nego u obožavanju. Kome ćeš seždu učiniti, on će ga učiniti onom vlatu, uzza i tako dalje, ali i Allah. Znači, oni su u tim stvarima ibadeta, dove, tavafa i tako dalje, znači zavjetovanje i tih ibadeta, oni su to radili i prema tim kumirima i prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Za razliku od danas, danas ne da današnji mušrici nekoga pripisuju Allahu, nego Allaha potpuno negiraju. Tako da je to najgori oblik širka koji eto tada kod mušrika nije bio prisutan. Znači, to je najgori oblik širka i upitno je koliko je to moguće uopšte nazivati širkom. Jer rekli smo širk. Širk dolazi od riječi šarake. Šarake vam je, kako se to kaže na našem, ortaštvo. Znači, kada ortakluk, kad imaš, dvojica imaju firmu, oni su šariki. Oni su šurake. Ista riječ koja se koristi i za ove lažne bogove koji su koristili, šurake, uz Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, to su ne dvojica koja ima isto pravo na jednu stvar. Imaš zemlju popola sa svojim bratom, vi ste šurake. Imaš firmu popola, vi ste šurake. On je tvoj šerik, to je širk što vi imate tad, samo u jezičkom smislu. Tako da, onaj današnji širk je mnogo gori i on se zapravo i ne naziva širkom, nego njega nazivaju ilhad. Ilhad. To je taj ateizam, to je to negiranje Allah subhanahu wa ta'ala potpunosti. Dobro. Druga vrsta je ona koja je najbitnija kada je pitano ova knjiga. A to je tevhid al-uluhije. Tevhid al-uluhije. A to je tevhid Allahovog božanstva. Dakle, da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini koji zaslužuje da ga obožavaš. Tako, i velika je razlika između ovoga i prve vrste tevhida. Jer kao što smo rekli, mnogo ljudi Allaha smatra gospodarom. I dan danas vidjet ćete, mnogi ljudi vjeruju da ima Bog, oni nešto ne znaju, oni šta, oni su potpuno pogubljeni, ali on vjeruju neku silu. Ali da li ga obožavaju? Prvo, to je pitanje. Ako ga i obožavaju na nekakav način koji su sebi izmislili, da li pored njega imaju sujevjerja i obožavaju druge ljude, kao što kod ovih što nevjernika je poznato, svaki ima svoj nekakav lančić za sreću,
ima nekakav prsten za sreću, ima neki dan za sreću i tako dalje, dakle masa sujevirja. Tako da vjeruju da neko može štetiti ili koristiti mimo Allaha. Tako da upada i tu u problem. Ova vrsta tevhida govori upravo o tome, da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini dostan da ga obožavamo. I to je znači vrsta tevhida u kojoj je najviše zablude se desilo. Znači, to je vrsta tevhida u kojoj se desilo najviše zablude i gdje je zapravo, na primjer, kod mušrika Mekke, u poslanikovom sallallahu alejhi ve selleme vrijeme bio problem. Njemu nije bio problem ljude ubijeti da je gospoda Allah subhanahu wa ta'ala jedini, nego je bio problem kako ih ubijeti da samo njemu upućuju, znači, dobro, da samo njemu klanjaju se, da vjeruju da samo on daje štetu i korist, a ne kubiri kojima su činili ibadete. I to je, dakle, vrsta tevhida po kojoj se razlikuju religije među sobom, gdje su najviše religija zalutale. Vidjet ćemo da je zapravo jedna od velikih razlika između islama i drugih vjera upravo tevhidul uluhije. Zašto? Zato što druge vjere isto tako vjeruju gospodara, pogotovo ehlul kitabije, vjeruju gospodara. Međutim, šta radi? Odmah su pali na ispitu tevhidul uluhije. Nisu dugo izdržali nakon svojih poslanika, a da nisu počeli Allah subhanahu wa ta'ala pripisivati nekoga, ne u rububijetu njegovom, nego u uluhijetu njegovom. Znači u tome da on jedini kome smiješ usmjeriti ibadet. Tako da, pripisali su Isa da ima svojstva božanstva i da se njemu treba klanjati, njegovoj majici i tako dalje. Tako da to je dakle vrsta tevhida u kojoj je zalutalo mnogo religija. A definicija tevhidul uluhije u šerijatu jeste da smatraš Allaha subhanahu wa ta'ala jedinstvenim kada je u smislu upućivanja ibadeta njemu. Da smatraš Allaha jedinstvenim u smislu upućivanja ibadeta njemu. Kao što su dova, kao što je strah. Strah je ibadet. Imati strah od nekoga. U smislu da se bojiš da ti neko može nauditi ili korist donijeti. Ali ne ovo u smislu korist dodajem čašu vode i tako da. Ne, nego korist bez da ga vidiš, bez da to on vidi. Znači da može uticati na tvoj život, to se samo smije upućivati Allahu subhanahu wa ta'ala i to je veliki ibadet. To je ibadet srca. Strah imati od Allaha. Iako strah, znači ti nemaš strah od nekoga, od insana, osim ako znaš da radiš nešto što ti on ne da, a on znaš da će saznati za to. Razumiješ? Znači u sobi je pa ne smiješ pred njim raditi, ne znam šta već. Dok kad znaš da ga nema, otišao, otputovao, negdje nema ga, ti si već tad lagani, je li tako? Međutim, kod Allaha subhanahu wa ta'ala stvar nije tako. Znači strah od Allaha subhanahu wa ta'ala je ibadet srca koji je stalan. I u takvom obliku ga samo je dozvoljeno upućivati Allaha subhanahu wa ta'ala. Ni od koga nije dozvoljeno strahovati na način kako strahuješ od Allaha. I kao što je nada, nadati se hajru, samo je dozvoljeno u ovom smislu da je neko izvor hajra, samo Allah subhanahu wa ta'ala. Znači samo od njega se smiješ nadati i upućivati mu nadu za bilo kakav hajr. Ljubav, tevekul i obraćanje za bilo šta, sve se to upućuje samo Allah subhanahu wa ta'ala. Ali u kom smislu, rekli smo? U smislu da je on izvor toga, da on tebi može to dati, a ne u smislu da nam nije dozvoljeno tražiti od ljudi da nam učine nekakvu uslugu. S tim da vjerujemo tada, a do toga ćemo doći, inša Allah, to ću samo kratko spomenuti, da su ljudi zapravo u tom smislu samo sebe, znači uzročnik, uzrok. A ko je izvor tog uzroka? Allah subhanahu wa ta'ala. On je u sebi, on je taj koji nešto daje izvorno. A ovo što mi jedni drugima tražimo pomoć, tako da to nije ništa sporno. Ali moraš znati da on to ne može dati tebi sam od sebe, a i da je izvor svakog tog hajra kojeg će ti možda i neki insan pribaviti, zapravo Allah subhanahu wa ta'ala koji je olakšao da se to tako desi.
I ovo je velika stvar u kojoj često mi nesvjesno zalutamo. Nesvjesno. Nikako od nas kad bi ga pitao, traži nešto od nekog čovjeka, bilo kakvu vrstu pomoći, jesi ti to traži od njega jer misliš da samo on to može pribaviti sam od sebe. Ne, naravno, Allah je tako. Ali, kada ti nam padne problem, jel se ti prvo obratiš Allahu subhanahu wa ta'ala da ti pošalje pomoć preko nekoga, ili se ti prvo obratiš nekom bratu i nadaš se njegovoj pomoći, a zaboravi si na Allah subhanahu wa ta'ala. To je veliki problem, znači, i zato često Allah ne daje nama bereket u stvarima koje tražimo i stvarima koje radimo međusobno, jer se mnogo oslanjamo, pogotovo u današnje vrijeme, na sebe, na uzroke. Mnogo se oslanjamo na uzroke, iako od nas niko ne negira da je Allah zapravo taj koji ih daje. Ali zaboravljamo na njega, znači, dok to radimo. I treća vrsta tevhid, el esma i osifat. Tevhid Allahovih lijepih imena i svojstava. Dakle, šta to znači? Isto tako kao i ova prve dvije vrste, da smatraš Allaha subhanahu wa ta'ala jedinstvenim i jedinim kada je u pogledu njegovih imena i njegovih svojstava koji se nalaze, znači, u Kur'anu i Sunnetu. I ovo je jako bitna stvar, bez izvrtanja, znači bez da izvrćemo tekstom iz ajeta i hadisa koji govore Allahovim svojstvima, bez da ulazimo u kakvoću i bez da poredimo Allaha subhanahu wa ta'ala sa nečim i bez da Allaha subhanahu wa ta'ala, da Allahu negiramo nešto što on kazao sebi. Znači, četiri bitne stvari. Ne izvrćemo tekstove. Znači, dođe ti tekst o Allahu svojstvima i ti ga izvrniš, tumačiš ga suprotno onom što piše. To ne radimo. Ne ulazimo u kakvoću. Ne negiramo tu stvar, samo zato što i naš razum ne može shvatiti. I ne poredimo, znači ovo je suprotna stvar od negacije, da ideš u tu ekstremu, da porediš Allah subhanahu wa ta'ala sa nekim od njegovih svojstava. Pa ako čuješ za neko svojstvo od Allaha subhanahu wa ta'ala, da smatraš da je to kao svojstvo naše, na primjer. Dakle, te četiri stvari, ehli sunnet ne radi kada je u pitanju. Treća je, bez negiranja, znači bez izvrtanja, bez kakvoće, bez negiranja i bez poređenja. Ova vrsta tevhida je vrsta u kojoj je zalutalo mnogo muslimana ili mnogo onih koji se pripisuju islamu, jer neki su otišli predaleko pa su završili van islamu. Rekli smo, tevhidulohija je vrsta u kojoj je zalutalo mnogo religija, a ovo Tevhidu Esma i Sifat je ono gdje su zalutali mnogi muslimani ili oni koji se pripisuju islamu. Zato što je mnogo nastalo sekti upravo na pitanju ovoga. Svatanja Allahovih svojstava i Allahovih lijepih imena. Imamo i drugu podjelu kada je pitanju tevhid, a to je u suštini isto, znači sve ove podjele, dakle, za ovu podjelu, na primjer, svi znamo, meni više svako je čuo, tevhid rububije, uluhije, esma i osifat. Međutim, ona nije nigdje spomenuta u hadisima, tako. Kako je došlo do nje? Samo iščitavanjem Kur'ana i Sunneta. Ulema, kada je iščitavala, došla je do toga da imaju tri vrste, tri aspekta tevhida. Da ne pomisli neko da su to traju tri različita nekakva tevhida. Tevhid, ali ima tri različita aspekta. U kom smislu? Allah je gospodar i u tom smislu zaslužuje da bude smatran samo jednim gospodarom. Allah je Bog i on zaslužuje jedini da bude obožavan. Allah ima svoje biće, ima svoja, znači, svojstva i imena i zaslužuje da ga smatraš jedinim, jedinstvenim kada su u pitanju u pogledu, znači, njegovih imena i svojstva. E sad, ova druga podjela od Ibnul Qayyima, ona obuhvata ovo sve, samo je, znači, malo, hajmo kazati, opširnije, znači, dakle, nije toliko detaljno. Kaže, prva stepenca ili prva vrsta tevhida jeste tevhidul ma'rife wal isbat. Tevhid spoznaje i potvrdi. Tevhid spoznaje i potvrdi.
Šta on označava? Ova prva vrsta označava tevhid rububije i tevhid esma i osifat. Zašto? Zato što, šta misli sa tevhid spoznaje i potvrde? Kako možemo doći do spoznaje? Samo objavu. Znači objavu. Kad su pitali, kad je pitanje Allah subhanahu wa ta'ala. Znači objavu možemo doći do spoznaje. Wal isbat, i da potvrdimo. A šta možemo potvrđivati? Tekstove koji su nama došli vjerodostojni o Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako da, šta mi saznajemo o Allahu subhanahu wa ta'ala putem tekstova? Saznajemo da je on gospodar i saznajemo o njegovim imenima i svojstvima. Znači, i zato te dvije vrste, rububijet i uluhijet, odnosno esma i sifat, znači njegova imena i svojstva, spadaju u ovo. U tevhid spoznaje i potvrde, jer mi spoznavamo i potvrđujemo njegov, to je da je on gospodar, i spoznajemo i potvrđujemo imena i svojstva koja su došla do nas putem, znači, šarijatskih tekstova. A druga vrsta jeste tevhidu talebi wal qasdi, tevhid traganja ili traženja. Šta traženja? Bilo čega. Znači, traženje misli se na ibadet. Jer ti kad činiš ibadet, ti zapravo nešto tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato se kaže za dovu, du'a'u lubbul ibadet. Dova je srž ibadeta. Jer ti šta radiš u dovi? Tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala nešto i time dokazuješ da on jedini koji je dostojan da bude obožavan i da je on jedini koji ti može to pribaviti. Tako da, ova druga vrsta tevhida odgovara kojoj? U onoj prijašnjoj podjeli, u luhijetu, jeste. Znači, zašto? Zato što luhijet je vezano za obožavanje Allaha. A isto tako ova podjela, ova vrsta tevhidu tale, traženja, je vezana za ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako da, onaj, to samo da insan zna da imaju te dvije, znači imaju te dvije podjele, i to je čisto ijtihad uleme, znači kako će koga definisati, ali u biti isto označavaju. E sad, koja je veza između ove tri vrste tevhida? Koja je veza? Znači, ulema kaže, sve vrste su povezane, ne možeš ih odvojiti. Jer rekli smo, to je jedna stvar, tevhid, znači, vjerovamo, samo imaju različite aspekti. Tako da, tevhid uluhije sadrži tevhid rububijeta. Znači, sadrži tevhid rububijeta. A tevhid rububije podrazumijeva tevhid uluhijeta. Znači, sad ćemo to pojasniti. Tevhid uluhije sadrži tevhid rububije. A tevhid rububije, dakle, podrazumijeva tevhid uluhije. Kako? Kada neko ispravno praktikuje tevhid uluhije, obožava samo Allaha subhanahu wa ta'ala, samo njega, može li biti da on vjeruje da ima još neki gospodar pored njega? Ne može biti. Da može, on bi njega obožavao. Znači, on obožava samo Allaha i prema tome on je već ubijeđen. Znači, već sadrži njegov tevhid uluhije, sadrži rububija. A to je da je on ubijeđen da je ovaj gospodar jedini. A tevhid rububije podrazumijeva tevhid uluhije. U smislu, ako vjeruješ da je samo Allah subhanahu wa ta'ala gospodar, kako je moguće da obožavaš nekog mimo njega, ako je on Bog, ako je on gospodar? E, to je pitanje koje se postavlja mušricima. Kako je moguće da obožavate nekoga mimo Allaha? Zato kaže Ibrahim a.s. Uffil lekum wa lima ta'budune min dunillah. Uff, ono, vama i kaže onima koje mimo Allaha obožavate. Efe la ta'kilun, zar nećete razuma imati? Znači, jer nije logično. Vjeruješ u Allah subhanahu wa ta'ala da je jedini gospodar i obožavaš nekoga pored njega. Tako da, tevhid rububije na taj način podrazumijeva, u smislu, obožavaš jednog gospodara, to tvoje obožavanje gospodara i smatranje da je on jedini gospodar, podrazumijeva da ćeš onda samo njega i obožavati. Tako da, na taj način, tevhid rububije podrazumijeva tevhid uluhije. Sad prolazimo na ajet, i nećemo puno dužiti dalje, koji smo na početku spominjali, kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Az-Zarijat, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Džine i ljude sam stvorio samo da mi ibadet čini. Kaže,
Šejh ovdje, dakle, zapravo šejh Muhammed ibn Abdul Wahab, većina njegove knjige, Kitabu Tevhid, kada ne bi bilo, to bi stalo na par stranica. Ali ovo je šarh, ovo je komentar. A zapravo šejhov tekst je samo ovo crveno gore. Znači, samo to crveno. Znači, on je samo ajete i hadise navodio i malo svoga nekog govora. Ili govora učenjaka. Nije puno filozofirao, dakle nije nešto puno razglavo i tako dalje. Ona, nego je, šta je bio cilj njegov, što kraće, što jasnim ajetima i hadisima i govorima učenjaka, podkrijepiti onaj naslov, a to je Tevhid, Kitabu Tevhid, Ledi Hu Haqullahi Alel Abid. Knjiga Tevhida koja je jedino pravo, koja je pravo Allah s.a. nad svojim robovima. Tako da, šta kaže i dalje, babu, ovdje prvo naslovljava kao poglavlje i onda nastavlja. I poglavlje Allahovog govora, وَمَا خَلَقْتُوا جِنَّا وَإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Dakle, stvorio sam ljude i džine samo da mi ibadet čini. Što znači, kaže nam ovdje, ovo li, to znači da mi robu. Kažu, to je označava mudrost, dakle u ovom ajetu se pojašnjava mudrost stvaranja džina i ljudi. Da je to glavna Allahova mudrost od toga bila da ga obožavaju. Međutim, da ne bi pomislio neko da Allah subhanahu wa ta'ala traži, treba njemu to nešto od nas. Da ne bi ko pomislio kada Allah već kaže da je stvorio nas i džine samo radi ibadeta, znači da on nešto treba od nas. Allah kaže u narednom ajetu: "Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun." Ne želim od njih nikakvu nafaku. Niti želim da me hrani. Znači, naredio je nama da ga samo njega obožavamo, ali napomni odmah u ajetu nakon toga: "Ne želim od vas nikakvu nafaku." Znači, ne trebate. Ali, znači, da biste živjeli na uputi, morate Allah subhanahu wa ta'ala obožavati i onda će biti nagrađeni za to. I poslije toga Allah kaže: "Inna Allaha huwa razzaq." Allah, on je taj. Znači, potvrdno. Znači, ne samo da kaže Allah je taj, nego zaista Allah, on je taj koji vam daje nafaku. Razzaq, onaj koji mnogo daje nafaku. Znači, pojačano značenje. I kaže ovdje Šejh Šenkiti u komentaru ovoga ajeta, šta znači illa li abudun, osim da me obožavaju, kaže illa li amurahum bi ibadati. Osim, znači nisam stvorio ni zbog čega, osim da im naredim da me obožavaju, wa abtalihim bit takalif, i da ih iskušam sa obavezama. Da ih iskušam sa obavezama, znači da im nametnem obaveze određene, thumme uđazihim ala a'malihim, a potom da ih nagradim za njihova djela. In hajran fe hajr, ako budu dobra, bit će dobra nagrada. Wa in šarran fe šar, a ako budu loša, bit će, znači, i loša nagrada, da tako kaže. I onda to nas dovodi, kada već ovdje spominje se li ja'budun, ibadet, dovodi nas do toga da spominemo šta je to definicija ibadeta. Definicija ibadeta. Znači, jezički ibadet znači ta'atu ma'al khudu'i wa tazallul. Pokornost sa podčinjenošću i poniznošću. Znači, da budiš nekom je pokoran sa podčinjenošću i poniznošću. Da budiš u isto vremenu podčinjen, da možeš biti nekom pokoran, a biti iznad njega. Znači, tako da se ne misli, može li biti pokoran direktor svom radniku? Može li se desiti da ga posluša ono što mu ovaj kaže? Može. Ali je to onda prava ta pokornost i ibadet? Nije. Jer je on njega poslušao iz dobroti. Direktor i uz konto da je dobra naredba tog radnika, pa ga poslušao. Ali ne mora. To i ibadet nije. Da ne bi se pomislio da ibadet nešto je to dobro. Ibadet znači sa podčinjenošću, da si ti ispod onoga kom ibadet činiš. Da se zna da si ispod njega. Druga stvar, vete zeljel i sa poniznošću, da bi se znalo da ti ne činiš ibadet nekome ko ti je nadređen, ali se ti oholiš nad njim. Iako si podređen, ti hoćeš da se oholiš. Ti hoćeš da budiš iznad njega. Ti ne želiš da bude, da prihvatiš da si
ispod njega, da si ponizan pred njim, nego želiš da iskažeš pohvalnost. I zato se kaže u hadisu, poslanika sallallahu alejhi ve selleme, la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Neće u džennet ući niko ko u svom srcu bude imao kao zrno grušice oholosti. Upravo zato. Znači, ibadet jezički znači pokornost uz potčinjenost i poniznost. Znači, te dvije stvari. A šerijetski imamo definiciju šejha Islama Ibn Tejmije koja je poprilično najobuhvatnija, gdje on kaže: ibadet je obuhvatan naziv li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Ibadet je obuhvatan naziv za sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli i čime je zadovoljan. Znači, sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli i čime je zadovoljan, min al-aqwali wal-a'mali al-batina wal-zahira. Bilo da su pitanju riječi ili djela, tajna ili javna. Znači, to je ono, ibadet je ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli, čime je zadovoljan, bilo da su riječi ili djela, bilo da su javna ili tajna, ili odnosno bilo da su vanjska ili unutrašnja. Znači, bilo da su djela naših udova ili da su djela našeg srca. Kao što smo malo prije spominjali, znači, pored namaza i seđdi i rukua i tako dalje, koji su, dakle, iskazi robovanja Allahu, jedna najvećih dijela, možemo kazati najveća dijela što se tiče uluhijeta, jeste upravo strah od Allaha, nadanje Allahu subhanahu wa ta'ala. To su upravo stvari gdje mnogi danas fulaju, i oni koji su muslimani, ali im je to slabo. Zato što zaboravljaju na to, zaboravljaju na svoja srca. Dobro. Mislim da ovim je sasvim u redu, inšallah, da završimo za ovaj put, dakle, da smo odradili šta je tevhid i da smo, dakle, definisali šta je ibadet, a naravno nam inšallah ta'ala ostane ili ide, ajet u kome Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Mi smo zaista svakom narodu poslali poslanika da im kažu: obožavajte Allaha i klonite se kumira. Dakle, šejh ovdje onda nastavlja da govori o mudrosti slave poslanika svih i govori sad o dvojakom značenju tevhida. A to je s jedne strane: u'budullah, robujte Allah, obožavajte njega, u'ajtanibu tagut, drugi šart koji je jednako bitan, i klonite se taguta. Znači, klonite se svega, znači, što bi neko smatrao Allahu ravnim. Znači, nemojte nikoga Allahu subhanahu wa ta'ala smatrati ravnim. To je ono što se zove kufr u taguta. Znači, to je taj. Dakle, iako riječ ta sad u ovom vremenu zasocira stalno, ali to je to, znači. Dakle, to je jako bitna stvar, znači šehadeta. Samo onome koji ispravno shvati i ne proširi je na stvari na koje ne treba da se širi. Tako da, šehadet podrazumijeva dvije stvari. Kao što smo rekli na prvom dersu, sav Kur'an, sve vezano za Allah subhanahu wa ta'ala, većinom u šarijetskim tekstovima se temelji na potvrdi i negaciji. Potvrđuješ jednu stvar, negiraš ono koja je suprotna. Potvrđuješ Allah subhanahu wa ta'ala u šehadetu i negiraš sve ono što je mimo njega, kao Boga. Znači, negiramo sve ono što je mimo njega. Tako da, to je ono što šejh nastavlja s ovim ajetom, da je, dakle, osnovna poruka bila, i ovdje Allah subhanahu wa ta'ala ne kaže samo da bi me obožavali. Dakle, poslali smo poslanike da narodima svojima prenesu: obožavajte Allaha. Nego je dodao ovu drugu stvar bitnu: i klonite se kumira. Znači, prestanite obožavati, kufr učinite u sve ostalo osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da, to ćemo inšallah promijeniti, jer tu imam onda još, dakle, priča i tafsira i tako dalje, pa da ne zađemo sad u to. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam učesti naš tevhid u našim srcima i da nas usmrti na njemu i proživi na njemu. Amin ya rabbal alamin. Aqul hadha al-qawla astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.